Važan paket mjera podrške stiže poljoprivrednicima u Republici Srpskoj. U rekordnom roku isplaćeno je svih 75 miliona prošlogodišnjih podsticaja proizvođačima, a vlada je pored ovogodišnjeg budžeta za agrar, koji je također težak 75 miliona maraka, obezbijedila i dodatnih 10 miliona za poljoprivrednu proizvodnju. 2,5 miliona za otkup i preradu svinjskog mesa, 2,2 miliona za regresiranje nabavke sjemena kukuruza, 1,8 miliona za podršku proizvodnje i otkupa povrća, 1,5 miliona za proizvodnju merkantilne pšenice, milion za podršku voćarskoj proizvodnji te milion za sufinansiranje nabavke priplodnih junica. Dodatna sredstva obezbjeđena su iz Republičkog kompenzacionog fonda, a sve ove mjere bit će razrađene posebnim pravilnicima, rekao je ministar poljoprivrede Srpske. Značajna podrška obezbjeđena je proizvođačima merkantilne pšenice. Da će poljoprivrednim proizvođačima biti obezbjeđeno dodatnih 100 maraka po hektaru. Dakle, iz redovne mjere mi obezbjeđujemo 300 maraka po hektaru svim proizvođačima koji su registrovani i koji proizvode pšenicu. Sada dodajemo ovih 100, tako da će taj ukupan iznos biti 400 maraka po hektaru. I ovu mjeru koristi preko 2200 poljoprivrednih proizvođača. Sa ovom intervencijom cijena pšenice, odnosno proizvodnja pšenice sa i uz ovako visoke cijene mineralnih đubriva je rentabilna i to smo potvrdili kroz ove naše kalkulacije koje smo radili. Obradovale su ove vijesti ratare u Semberiji. Ovo je, kažu, bio jedan od njihovih zahtjeva koji je i uvažen ovom interventnom mjerom. Kažem da su mjere dobre, ali ne možemo reći da su dovoljne, jer je stvarno veliko je poskupljenje. Konkretno, ja mislim da je tu najveći problem svih problema, onaj na koji mi stalno upućujemo, a to je ono da se ne zna cijena tog proizvoda, jer nije problem, mislim da bi svi sad ušli konkretno u neku možda malo jaču prihranu, neke iskuplje, ako znamo koja će biti cijena. Međutim, vrlo lako se može desiti da u momentu žetve bude cijena ona koja je bila prošle godine. A kažem, prošle godine, opet ponavljam da ne bude sad kupagaj, znači prošle godine je đubrivo bilo 45, ove godine 155, to su ogromne razlike. Kako bi usred brojnih poskupljenja olakšali proljetnu sjetvu i zasnivanje inače najskuplje, ali i najzastupljenije jare kulture u proljetnoj sjetvi, vlada je usmjerila 2,2 miliona maraka za regresiranje nabavke sjemena kukuruza. Biće subvencionisani kako domaći, tako i strani hibridi, što je važna odluka s obzirom na zastupljenost različitih hibrida kukuruza na domaćim poljima. Za sufinansiranje nabavke kukuruza za sve poljoprivredne proizvođače i za sve hibride, ne samo domaće, jer mjeru podrške nabavci domaćih hibrida već imamo. Ovo je dakle mjera koja je namijenjena svim poljoprivrednim proizvođačima koji su registrovani i koji kupe na tržištu sjeme kukuruza. Ono će biti regresirano, odnosno bit će im vraćeno na račun 20% koliko je regres za dizel gorivo. Stiže dodatna podrška i voćarima vrijedna milion maraka. Razgovarat ćemo sa voćarima da li će ova mjera biti realizovana kroz nabavku sadnog materijala ili kroz podršku po kilogramu, ističe Pašalić i dodaje da će se vidjeti sa proizvođačima na koji način bi bilo najadekvatnije plasirati ova sredstva. Interventnom mjerom, koja je teška 1,8 miliona maraka, u proizvodnu sezonu će sigurnije ući i povrtari u Srpskoj. Cilj nam je da svi proizvodi povrtarski, dakle, koji budu plasirani, odnosno otkupljeni u tekućoj godini, budu sufinansirani sa 10 pfeninga po kilogramu. To je nešto što smo na neki način uvažili kada je u pitanju zahtjev samih poljoprivrednih proizvođača povrtara, tako da ćemo narednih nekoliko dana s njima razraditi ovu mjeru, vidjeti da li sve vrste treba da budu podržane sa ovim iznosom ili pojedine vrste da budu podržane sa fiksnim iznosom od 10 pfeninga po kilogramu, a neke druge sa nekim manjim iznosima. Dodatnih milion maraka usmjerava se i prema proizvođačima mlijeka u Republici za sufinansiranje nabavke priplodnih junica. Kada smo razmatrali način na koji treba ili možemo da podržimo proizvođače mlijeka, nismo se odlučili na povećanje premija, nego na podršku nabavci junica, dakle zanavljanju stada, jer to je akutni problem naših proizvođača mlijeka koji može dugoročno riješiti određene probleme, povećati samu proizvodnju, iako je proizvodnja mlijeka u Republici Srpskoj stabilna i ona raste iz godine u godinu. A ovu mjeru ćemo realizovati na sljedeći način. Dakle, pored učešća od milion maraka iz kompenzacionog fonda, voljni su da učestvuju i naše mljekare,
i sami poljoprivredni proizvođači, čak i neke lokalne zajednice. Dakle, obavili smo razgovor i sa mljekarom iz Kozarske Dubice, mljekarom iz Bileće i kada udružimo sredstva, ministarstvo, pored ovih 1 000 000 maraka koje su danas obezbijeđeni, imamo već planirana sredstva od 800 000, dakle, ta sredstva kada se udruže sa sredstvima 2 mljekare i samih farmera, ukupan iznos je negdje oko 4,7 miliona maraka. Dakle, ovo su dovoljna sredstva za nabavku nekih 1100 junica i učešće farmera će biti oko 20 ili 30%. O tome ćemo, dakle, još da razgovaramo. Tamo gdje lokalne zajednice mogu da učestvuju, bit će manje učešće proizvođača i obrnuto, ali njihov udio u nabavci ovih grla neće biti preko 30%. Za otkup i preradu svinjskog mesa ide dodatnih 2,5 miliona maraka. Cilj je da podržimo po grlu proizvođače svinja, jer imaju jako niske cijene, a jako visoke cijene hrane. Namjera je da obuhvatimo period od 1. februara, nadalje tokom čitave godine, i ovo je mjera koju smo i prošle godine realizovali, tako da ćemo da obezbijedimo ukupno 4,5 miliona, dakle iz redovnih sredstava 2 miliona i dodatnih ovih 2,5 je 4,5. Ovaj sektor poljoprivrede trpi ogromne gubitke već 2 godine, pa uzgajivači svinja svesrdno pozdravljaju intervenciju. Upravo su, kažu, dosadašnje interventne mjere vlade uspjele do sada održati proizvodnju. Iskoristio je priliku da zahvalim ministarstvu što je na vrijeme prepoznalo problem tova svinja i na vrijeme reagovalo sa mjerama. Znači, negdje u principu to kao prošle godine bit će pravilnik, jer ovo je već druga, odnosno treća godina da ministarstvo pomaže interventnim mjerama otkupa, pomoći direktno, uglavnom ide direktno proizvođačima. Zbog ove situacije sa koronavirusom, zbog zagušenja na tržištu, zbog niske cijene svinjetine na svjetskom tržištu, pa i kod nas, tako da će ovo sigurno pomoći. Mislim da će narednim danima biti pravilnikom to regulisano. Neki plan, koliko mi znamo, je nekih 50 maraka po svinji, znači to je nekih 50.000 svinja po 50 maraka, 2,5 miliona i to je sigurno jedna značajna pomoć. Mi smo imali tu mjeru, kažem vam, i prošle godine koja je trajala od 15. januara do 1. septembra. Ona nam je značajno pomogla, održala je proizvodnju, mada, evo, ja tvrdim da je sigurno došlo do nekih 20-30% smanjenja proizvodnje već u toku zime, jer su prasad bila izuzetno skupa, decembar, januar mjeseca, tovne svinje su bile oko, sada su trenutno 2 marke do 2,20. Problem je u tome što je cijena svinja prošlogodišnja, isto je bila od 2 do 2,20, ali je cijena hrane otišla za nekih 50-70%. Tako da, bukvalno, naš gubitak tovljača svinja u momentu negdje od 90 do 100 maraka po jednom tovljeniku. Ova mjera sigurno ne može nam pomoći da dođemo i na nulu, ali evo, pred nama ide neki period, recimo ljeta, nadamo se da je najgori period proizvodnje iza nas, to je januar, februar mjesec, da očekujemo da će tamo juni, juli, august mjesec da dođe do nekog porasta i cijene, pa ćemo onda doći na neku nulu i možda da ostvarimo čak i neku zaradu. Kako bi se uz manje troškove realizovali radovi oko proljetne sjetve, obezbijeđena su sredstva za regresirano gorivo, a isporuka prema proizvođačima počeće od 10. marta. Mi smo obezbijedili 5,7 miliona maraka iz redovnih sredstava za regresirani dizel, tako da tamo negdje od 10. marta, kako smo planirali, će moći proizvođači da preuzimaju regresirani dizel, gdje je cijena umanjena za 50 feninga po litru. Također smo predvidjeli i umanjenje zakupnine i koncesione naknade. Dakle, naših preko 600 korisnika koristi zemljište kroz zakup ili kroz koncesiju i tu je angažovano nekih 20.000 hektara. Jedna od mjera vlade bit će i smanjenje naknada za 50%. To je nešto što smo već razradili i evo na kraju imamo inicijativu, uputili smo prema Ministarstvu spoljne trgovine i ekonomskih odnosa kako bi se ukinulo onih 5% carine na mineralna đubriva iz trećih zemalja, prije svega tu ciljamo na Rusiju i na još neke azijske zemlje. Što se tiče regresivnog goriva, ono, znate da tu nema nikakvih problema, što se tiče toga, opet apelujem na poljoprivredne proizvođače da ažuriraju podatke, jezda je tamo u APIF-u gužva i stvarno je većina ljudi stariji, većina ljudi ne razumije se u to. Apelujem da se što prije to odradi. Što se tiče ministarstva, tu nema nikakve kočnice, znači to nama ide redovno, nemamo tu nekih većih problema, ali ima problem, znate vi da je postaje za to regresirano gorivo nosio 60 feninga i onda kad je gorivo bilo marku i 40 i marku i 60 i sada kad je 2,60 i 2,70, znači mislim da je van svake pameti.
i kad se taj regres oduzme, znači bit će oko 2 marke, stvarno su to veliki troškovi, iako koliko je utjeha da u ovim proljetnim nekim radovima i ne treba neka velika količina goriva, znači to ide za jesen veća potrošnja. Upravo je đubrivo i njegove ekstremno visoke cijene zabrinulo poljoprivredne proizvođače, stoga je bilo neophodno brzo reagovati i dodatno podržati poljoprivrednike. Jasno je da se svim ovim mjerama ne mogu riješiti svi problemi poljoprivrednika, poručili su ovih dana nadležni, posebno u uslovima divljanja cijena energenata na svjetskom tržištu, ali smatraju da su mjere koje su donesene ipak adekvatne i da će predstavljati znatnu pomoć, što je potvrđeno i od samih proizvođača. Sve ovo radimo prvenstveno zbog poskupljenja mineralnog đubriva, pratite tu situaciju, znate da je stanje na terenu komplikovano, ali nije katastrofalno. Moram reći da je u jesenjoj sjetvi pšenice zasijano više pšenice nego prethodne godine za gotovo 2000 hektara, a ne očekujemo ni neke veće probleme u proljetnoj sjetvi, jer kroz ove intervencije, kroz naše kalkulacije i kroz visoke cijene samih poljoprivrednih proizvoda, prije svega tu mislim na cijenu pšenice i kukuruza, ta proizvodnja i uz ovako visoke cijene apsolutno rentabilna. Da je sve kako je bilo prije godinu dana, u ovom bi momentu, kažu ratari, prvu prihranu pšenice privodili kraju. Ovako kažu proizvođači u Semberiji, pšenica će biti prihranjena u samo jednom prohodu. Dvije prihrane, hljebnom žitu, kako to nalaže agrotehnički kalendar, nije navode moguće isfinansirati. Niko još ne radi, znači sigurno će jedna prihrana izostati, ićemo znači na tu drugu prihranu, ta druga prihrana treba bude nekih 25-30 kg, ako pogledamo na prošlu godinu, znači prošle godine smo imali 50 kg, ove godine idemo 30, mislim da ipak da će biti umanjenje. Sad kakva će godina biti, sve zavisi od toga, tu je najveći problem, ako se desi da godina bude sušna, onda ova prva prihrana bila bi uzaludna. Dodatnih 10 milijuna maraka za poljoprivrednike srpske bit će velika pomoć ukoliko sredstva budu pravilno raspoređena, kaže Stojan Marinković. Svi sektori poljoprivredne proizvodnje su gotovo podjednako teškoj situaciji, a osnovni uzrok svih naših problema u čemu su sada se sve udruženje i svi poljoprivredni proizvođači reši u činjenici da Savjet ministara Bosne i Hercegovine još nikada nije uveo zaštite mjere za. O problemima poljoprivrednika u Bosni i Hercegovini razgovarano je ovih dana i u Sarajevu na sastanku resornih ministara Pašalića, Dedića sa Stašom Košarcem. Zaključeno je da je potrebno pokrenuti odluku o privremenom smanjenju carinske stope na uvoz đubriva sa tržišta trećih zemalja sa 5% na 0%. Ukoliko carinu spustimo za mineralno đubrivo tržišta trećih zemalja sa 5% na 0%, da onda entitetske institucije u skladu sa svojim ovlaštenjima i nadležnostima vode i kontrolu, da ne bi došlo do poremećaja na tržištu cijena takvog mineralnog đubriva uvezenog sa tržišta trećih zemalja. S obzirom da imamo ugovor o slobodnoj trgovini sa Turskom, a s obzirom da Turska ima određene izvozne kvote i da ima mineralna đubriva, mi ćemo već u toku dana razgovarati sa predstavnicima Republike Turske u tom smislu, tražeći da nam odobre određenu izvoznu kvotu za Bosnu i Hercegovinu. Kad je u pitanju ova prethodna odluka, hoću da kažem da bi se ta odluka odnosila na 100.000 tona đubriva. Entiteti imaju svoje potrebe koje znaju i tu postoji vrlo dobar odnos u tom smislu i ta odluka, kad su u pitanju treće zemlje, bi se donijela na godinu dana. Ova druga odluka koja se odnosi na Tursku, jer već imamo nulti procenat carine, nemamo nikakvo carinsko opterećenje s obzirom da imamo ugovor o slobodnoj trgovini, a Turska ima pravo po ugovoru da ima izvozne kvote. Mi ćemo tražiti izvoznu kvotu u iznosu od 50.000 tona i vjerujem da ćemo uspjeti u tome da i to kao jedno od alternativnih tržišta obezbijedimo za naše poljoprivredne proizvođače. Sve zajedničke probleme treba zajednički rješavati, kaže Boris Pašalić. Svako iz svog domena će sigurno reagovati na ovu situaciju sa đubrivima. Čuli smo šta može da uradi vijeće ministara. Vlada Republike Srpske juče je išla sa nekim novim mjerama za prostor Republike Srpske. Vjerovatno će se tako nešto dešavati u budućem periodu. S obzirom na godinu u kojoj se nalazimo i cijene repromaterijala na tržištu, sigurno da nikada nisu bili veći ni budžeti u dva entiteta i u kantonima koji se usmjeravaju ka poljoprivredi, kaže Šemsudin Dedić. Današnja tema mineralnih đubriva zasigurno i ona će doprinijeti da osiguramo
količine i osiguramo manje cijene mineralnih đubriva u ovoj proljetnoj sjeti. Koliko naši poljoprivrednici imaju podršku, toliko će biti jeftiniji proizvodi za sve građane Bosne i Hercegovine i proizvodnja hrane je prioritet za svaku zemlju. Ja se nadam ovo što čine Ministarstvo vanjske trgovine i ekonomijskih odnosa, entitetska ministarstva, kantonalna ministarstva i podrške koje dajemo da će ublažiti sva ta poskupljenja. Na ovom sastanku je rečeno da je Hrvatska spremna da otvori zeleni koridor za domaće proizvode iz Republike Srpske i Federacije BiH na evropsko tržište. To bi značilo da kamioni više ne bi stajali na graničnim prijelazima, te da nema onolikih gužvi, pojasnio je Staša Košarac.